Ukrajinski premijer Petro Porošenko rekao je da su on i Vladimir Putin sklopili primirje u telefonskom razgovoru. Da, razgovarali smo telefonom danas. Naši pogledi na putu rešavanja konflikta, čini mi se, veoma su blizu. Ipak Vladimir Putin je danas izneo plan u 7 tačaka o rešavanju ukrajinske krize. Prva tačka je prekid ofanzivnih dejstava proruskih snaga u regionima Luganska i Donjecka, zatim povlačenje ukrajinskih snaga, kao i uspostavljanje objektivne i potpune međunarodne kontrole prekida vatre i praćenja stanja u bezbednosti zoni. Četvrta tačka je prekid dejstava ukrajinske vojne avijacije protiv civila i naselja. Peto je razmena zarobljenika po sistemu sve za sve, a šesto uspostavljanje humanitarnih koridora za izbjeglice i dostavljanje pomoći u Donbas. Posljednja sedma tačka predviđa direktno pristupanje ekipama za obnovu uništene i oštećene infrastrukture u Donbasu i obezbeđenje pomoći za popravke. Podsjetimo, u konfliktu u Ukrajini koji traju još od aprila poginulo je više od 2600 ljudi, a ovim konfliktom dodatno su zategnuti odnosi Rusije i Zapada.